بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، مع بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Drago moje braćo i sestre, sa Allahim te bareke ve ta'ala dopustom, mi ćemo večeras govoriti o osobini, kako je to najavljeno, to je osobina skromnosti, odnosno poniznosti prema muslimanima i lijepom ponašanju. Kada bi željeli da definišemo poniznost i neskromnost prema muslimanima, mogli bi reći da je to suprotno oholosti. Odnosno, da se musliman i muslimanka ne uzdižu iznad drugog muslimana i muslimanke na bilo kojoj osnovi. Da na bilo osnovi roda, bogatstva, ugleda u društvu, znanja ili slično tome. Naprotiv, treba dati pravo bratu muslimanu i odnosite sa njim na najljepši mogući način, kako u svome govoru, isto tako i u svome djelovanju prema njemu. Pa zato nalazimo da islamski učenjaci, kada govore o osobini skromnosti ili poniznosti prema drugim muslimanima, kažu da postoji pohvaljena poniznost, a to je da se ponizimo Allahu tebareke ve ta'ala, da se ponizimo njegovom šerijatu, da ga prihvatimo i da ga prakticiramo u našem životu. I isto tako da prihvatimo istinu koja dolazi od uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala, da ona dođe sa strane bilo kojeg čovjeka, i da to prihvatimo u stanju kada smo ljutiti i isto tako kada smo u stanju veselja. I isto tako može se reći da osobina poniznost biva prema Allahovim tebareke ve ta'ala robovima. Međutim, radi Allaha tebareke ve ta'ala, ne iz straha od tih ljudi ili iz želje da steknemo ono što oni imaju, i to je druga vrsta koja je pokuđena. A to je da čovjek bude ponizan, ne ponižen, nego ponizan prema drugim muslimanima i želje za onim što se nalazi kod njiha od dunjaluka. I onda se ponižava i daje prednost njihovom govoru, njihovom razmišljanju, na govorom uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala i poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem. Mnoštvo je kuranski ajeta i isto tako hadisa Rasula sallallahu alaihi ve sellem koji nas postiče da budemo ponizni prema Allahu tebareke ve ta'ala i prema njegovim robovima muslimanima. Jer poniznost biva samo prema njima. I nije dozvoljeno čovjeku muslimanu da bude ponizna prema nevjerniku ili munafiku. To kako ćemo kasnije govoriti, razumjet ćemo iz kuranski ajet hadisa Rasula sallallahu alaihi ve sellem, znači osobina poniznosti ili skromnosti prima samo prema muslimanima, jer su oni ti koji imaju islam i iman, koji slijede Allaha tebareke ve ta'ala, njegov poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, koji vjeruju u njega, u njiha, koji se drže Kur'ana i sunneta, dok nema poniznosti prema nevjerniku, jer on ne vjeruje u Allaha tebareke ve ta'ala, niti u njegovu knjigu, niti u njegov poslanika, niti slijedi Rasula sallallahu alaihi ve sellem. Pa tako nalazimo da uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala u sure Šuara, u 215. ajetu, postiće Rasula sallallahu alaihi ve sellem da bude skroman, odnosno poniza milosti prema onima koji ga slijeduju od mu'mina. Pa kaže, وَحْفِضْ جَنَاهَكَ لِمَنِ تَبَاكَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ. I ti budi milosti. Ili da kažemo, došao je kuranski termin, i obori svoja krila. وَحْفِضْ جَنَاهَكَ. Što ukazuje na skromnost, na poniznost prema onima koji slijede Rasula sallallahu alaihi ve sellem. Jer kako kažu, onaj koji se uzvisuje iznad drugih ljudi, osjeća se kao ptica, da je viši iznad njihar,
da lebdi u nebesima, pa se iz toga razloga kaže wahfid dženahek, i obori svoja krila. Prema onima koji slijede Resula sallallahu alaihi ve sellem, Resul sallallahu alaihi ve sellem zasigurno da ima ovu osobinu kod sebe i pri sebi, i čitav život njegov ukazuje na ovu osobinu, i kada se nešto naređuje njemu, u stvari se naređuje umetu Resula sallallahu alaihi ve sellem, u stvari ovo je naredba nama. I uvidimo ovdje da se kaže li meni tebake minel mu'minin, oni koji te slijede od mu'mina, što znači da nije dozvoljeno da budemo skromni, odnosno ponizni prema onima koji ne slijede Resula sallallahu alejhi ve sellem, a to su nevjernici, odnosno munafici. A onaj musliman koji je musliman i čini grijehe, ili možda ima pri sebi novotarija, on ima dio naše poniznosti prema njema, koliko je njegova taj udio prema Kur'anu, prema sunnetu, koliko je njegov islam iman, a opet Allah tabaraka ve ta'ala najbolje zna koji je, čiji je iman jak ili slab islam i slično tome. Isto tako uzvišeni Allah tabaraka ve ta'ala u sure Maide u 54. ajetu obavestava nas i podučava nas da uzvišeni Allah tabaraka ve ta'ala neovisan o bilo koga i da njegova vjera nema potrebe ni za kim, odnosno da će uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala pomoći i kada neka skupina ljudi ostavi pomaganje Allahove tebareke ve ta'ala vjeri, on će doći sa drugim ljudima i opisao je. Pa kaže Allah tebareke ve ta'ala: jehledine amenu men jertede minkum an dinihi, ovi koji vjerujete, onaj od vas koji se odmetni od svoje vjere, odmetni se od islama, فَسَوْفَ يَتِ اللَّهُ بِكَوْمٍ, zaista će Allah tebareke ve ta'ala doći sa narodom, i onda nakon i to je opisao, kaže يُحِبُّهُمْ وَيُحِبُّونَهُ, oni Allah tebareke ve ta'ala ih voli, a i oni voli Allah tebareke ve ta'ala, اَذِلَّتِنَ لَلْمُؤْمِنِينَ اَعِزَّتِنَ لَلْكَافِرِينَ, i oni su ponizni prema mu'minima, dok su ponosni, ili da kažemo, oštri su prema nevjernicima. Isto tako uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala u sure Feth je opisao drugove Resula sallallahu alejhi ve sellem, pa je rekao da su milostivi jedni između sebe, jedni prema drugima, dok su ešida jaki i osori prema nevjernicima. I isto tako uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala u sura Hudžurat u 13. ajetu posjeća nas da nas je sve ljude stvorio od jedne muške osobe, ženske, a to je od Adama alejhisselam i njegove supruge Have, i da nas je učinio narodima i isto tako plemenima kako bi se međusobno poznavali, i onda nam pojasnio da je najprihvatljiviji, najbolje mjerilo kod uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala, a to je takva bogobojaznost. I kada smo mi bili isti u tome stvaranju osnove ljudskosti insanijeta, a to je da smo stvoreni od Adama i Havija, a da su oni u stvari stvoreni od zemlje, nema osnove da se čovjek oholi, da se uzvizuje na drugim Allahom i tebareke ve ta'ala robom, već treba biti skroman, treba biti ponizan prema drugim Allahom i tebareke ve ta'ala robovima, i da se samo natače u takvaluku. I uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala zbog toga nam zabranjuje da sami sebe hvalimo. Jer uzdizanju iznad Allahovi tebareke ve ta'ala robova i ne upražnjavanje osobine skrušenosti, skromnosti prema drugim mu'minima, mi u stvari kao da hvalimo sebe i hvalimo svoje djelo. Pa kaže Allah tebareke ve ta'ala u sure Nejm u 32. ajetu: فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ huwa a'lamu biman ittaka, i nemojte sami sebe hvaliti, zaista Allah tebareke ve ta'ala najbolje zna od vas, onaj koji je bogobojazan. Jer možda se osoba uzvisuje iznad drugih osoba i nije ponizna prema njima,
dok je ta osoba iznad koje se ti uzvišuje se bolje ako da Allaha te bareke ve taala i on to najbolje zna. Kada bi želili da govorimo Isa Rasula sallallahu alaihi ve sellem na ovu temu, oni su zaista mnogi. Pa tako nalazimo hadis kod imama Muslima, Allah mu se spinuo, primjerom sahabije Jada ibn Himara, radijallahu anhu, da Rasul sallallahu alaihi ve sellem rekao, zaista uzvišeni Allah tebareke ve taala mi je objavio i isto tako naredio da budete jedni prema drugim ponizni, sve dotle dok jedan od vas se ne bude hvalisio, uzdizao iznad drugoga i isto tako dok jedan prema drugom ne budete činili nepravdu, niti mu budete uzopijivali njegove pravo. Uzvišeni poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom ajetu obaveštava da je mu uzvišeni Allah tebareke ve taala objavio i naredio njemu isto tako mu'minima. A to je da ne moramo biti ponizni jedni prema drugima i da ta poniznost dovodi i do toga da se nećemo jedni iznad drugi uzvisivati, da se nećemo ponositi sa nečim što se nalazi pri nama, da li to bio rod ili bogatstvo ili ugled i slično tome, i isto tako da ćemo biti jedni drugi ponizni i da nećemo činiti nepravdu prema drugom Allahom tebareke ve taala robu, nićemo usurpirati njegovo pravo prema nama. U hadisu koji bilježi imam Muslim od plemetog sahabi Ebu Hurere radijallahu anhu, rekao Rasul sallallahu alaihi ve sellem, zasigurno sadaka neće umanjiti imetak i uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala uzvisit će ponos onoga roba koji oprosti drugom Allahom tebareke ve ta'ala robu i neće niko biti ponizan prema drugom Allahom tebareka ve taala robu radi njega, radi Allaha tebareka ve taala, da ga on neće uzvisiti. Resul sallallahu alejhi ve sellem ovu hadisu kod imama Muslima pojašnjava sunete Allaha tebareka ve taala, pa kaže da sadaka neće umanjiti imetak čovjeka. Po nekoj našoj ljudskoj matematiki zasigurno ga umanjuje. Ako si imao 1000, udjelio si 500 maraka, ostaće 500 manjo. Međutim, nije to računica, niti kažemo matematika, niti sunet kod Allaha tebareke ve taala. Iako je se imetak umanjio u broju, međutim, zasigurno da se sadakom i Allahom tebareke ve taala dopustom u imetak te osobe ulazi beričet. Iako je on manji, on je beričetliji i bolji od imeta koji je brojčano veći od njega. Isto tako, kada osoba oprosti nekoj drugoj osobi, odnosno muslimanu kojemu učinio nepravdu, uzvišeni Allah te baraka ve ta'ala će ga još više uzvisiti, još će mu povećati njegovu čast. Jer možda kod nas mi poimamo kada čovjek oprosti nekome drugom insanu, naročito kada nema tu neki dunjalučki motiva, da se to možda smatra se slabošću, smatra se kukavičlukom. Kako da oprostiš čovjeku koji je slabiji od tebe, koji je slabijeg imetka i slično tome, dok si ti čovjek Boga, dok si ti ugledan u društvu? Međutim, Resul sallallahu alejhi ve sellem obaveštava nas da će onaj koji tako postupi, a to je oprosti Allahom te bareke ve taala, da će mu Allah te bareke uvećati njegovu čast u društvu. Mi to primjećujemo. Da oni koji praštaju ljudima, da su oni uzvišeni, da im Allah te bareke ve taala dao posebnu stepen na dunjalu, kao isto tako i na ahiretu, ako Bog da, da i ljudi vole, da zjeli sa njima sjediti i pričati, i isto tako kaže dalje Resul sallallahu alejhi ve sellem, neće niko biti ponižen prema Allahom robu, a da mu Allah te bareke ve taala ga neće uzvisiti. Međutim, spomenut je vrlo važan uvjet, a to je da to bude lilla, radi Allaha te bareke ve taala. Kada želiš biti ponizan prema nekome od Allaha te bareke ve taala robu, to mora biti isključivo radi Allaha. I mi smo spominjali kada smo govorili pohvaljenu poniznost, a to je da bude poniznost prema Allahu i robovima radi Allaha tebareke ve taala, ne iz straha od njihar, ili da kažemo iz želje
za dunjalkom koji se nalazi prijima. I zato kada možda se desi da čovjek bude ponizan prema Allahu tebareke ve teala robu, međutim ne nalazi da ga Allah uzvisuje, nije problem da kažemo Allahovom sunnetu koje mi govorimo, već je problem kod njega, odnosno najverovatnije da se on nije ponizio radi Allaha tebareke ve teala. Jer zasigurno onaj koji radi Allaha se ponizi prema drugom mu'minu, da će ga uzvišeni Allah tebareke ve teala uzniti na dunjalku, a isto tako i na ahiretu. Enes radijallahu anhu u hadisu kojemu tefekun alihe pojašnjava sunnet Resula sallallahu alihi veselem, koji ukazuje na osobinu poniznosti kod Resula Mustafe Habiba sallallahu alihi veselem, pa kanže, kada bi Resul sallallahu alihi veselem nailazio pored mališana, on bih nazivao selam. Znači Enes radijallahu anhu, on bi činio bi tako. Kada bi nalazio pored mališana, nazivao bi salam, pa bi govorio Resul sallallahu alaihi ve sellem je tako činio. Vidimo kako su drugovi Resula sallallahu alaihi ve sellem odmah činili ono što je Resul sallallahu alaihi ve sellem činio, i da su ga slijedili, nisu pitali zašto. Resul sallallahu alaihi ve sellem je tako činio, Enes je odmah činio i kaže Resul sallallahu alaihi ve sellem je tako činio. Djeca koja nisu obveznici u šerijatskom smislu, nije obaveza da nazivaš njemu salam, još nije, znači, punoljetan. Međutim, Resul sallallahu alejhi ve sellem iz svoje poniznosti, skromnosti, iz milosti prema svome ummetu, čak i tim mališanima naziva salam, eslamu alejkum. Koje je možda sunnet koji sad mi možda ne prakticiramo kad nailazimo pored mališana, pored naše djece. Međutim, draga moja braćo, to je zasigurno sunnet Resula sallallahu alejhi ve sellem, i blago onoma koji ga bude ga oživljavao, odnosno koji ga bude obnavljao. Jer zasigurno da to jača vezu između starijih osoba i ti mališana. Jer taj mališan, kada mu nazoveš salam, će prema tebi gledati sa poštovanjem. A isto tako ti ćeš ga odgajati na taj način što ćeš kod njega, što ćeš kod njega izgrađivati osobinu, a to je da on osjeća vrijednost ko sebe. Ja sam vrijedan. Resul sallallahu alejhi ve sellem nazvao salam. Ja sam vrijedan, nazvao mi imam, daja, šejh, moj komšija, stari osoba, hađija, nazvao mi salam, vrijedan sam. I očekivati od takve osobe da, ako Bog da, ima vrlo važno mjesto u islamu, hizmetu za islam, da bude, da kažem, učenjak ovog ummeta, da bude od asketa ovog ummeta, od pobošnjaka, da udjeljuje, da čini hizmet na različite načine. Međutim, kada osoba naide pored tih mališana, ne nazove im salam, već i možda preplaši, rastjera i slično tome, šta će taj mališan osjećati u sobi? Odnosno, kako će biti njegov rast, u kakvom će obliku biti? Međutim, Resulullah sallallahu alejhi ve sellem je bio ponizan, čak i prema tim mališanima. Isto tako, na to ukazuje hadis kojeg bilježi imam Buhari, ali mu se primao, similo isto tako pemtog sahabije Enesa radijallahu anhu, da bi robkinja, od robkinja grada poslanika sallallahu alaihi ve sellem, bi uzimala Resula sallallahu alaihi ve sellem za ruku, i zatim bi se zaputila da bi ona htjela sa Resulom sallallahu alaihi ve sellem, kako bi Resul sallallahu alaihi ve sellem pojasnio ono što ona želi, kako bi onu potrebu koju ona ima po pitanju vjeri da Resul sallallahu alejhi ve sellem objasni. Resul sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio najzauzetiji od ovog ummeta, treba dostaviti ove vjere. Međutim, imao je vremena čak i za robkinju u Medini. Kada bi došla kod Resula sallallahu alejhi ve sellem i rekla mu: "Trebam te na samo, trebam da pitam nešto za Allahu tebareke ve teala vjeru", Resul sallallahu alejhi ve sellem ne bi se usamljivao sa njom. Ne može se to iz hadisa razumijeti, jer nije dozvoljeno da se čovjek osamostali sa ženom koja nije u rodbinskoj vezi. Već bi Resul sallallahu alejhi ve sellem na putu koji je prometan, gdje ima ljudi, samo bi se malko odmakio i ljudi bi ga vidjeli, njega isto tako, to robki u njegovom društvu, međutim ne bi čuli glas, jer je to tako ona željela, odnosno zahtijevala situacija. Resul sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio najzauzetiji, međutim bio je ponizan, skroman, milosti prema svojim sledbenicima, sa tom bih robkinjom udario malko od svoje pratnje
i pojasnio bi ono što bi trebala odna o svoje vjeri. Isto tako se bilježi od Esveda ibn Jezida da je pitao Ajšu radi Allahu hadisu koji bilježi imam Buhari, šta je Resul sallallahu alejhi ve sellem činio u svojoj kući. Pa je rekla Ajše radi Allahu anha, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi bio u izmetu svoje porodice. Međutim, kada bi nastupilo namasko vrijeme, izašao bi da obavi namaz. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, koji je bio najzauzetiji, koji je trebao da dostavi emanet ovi Allahovi tebareke ve taala vjere svim ljudima, je bio u izmetu svojoj porodici. Činio bi ono što je pritrebalo da čini za svoju porodicu. Kako se prenosi, ušivao bi svoju odjeću, svoje nanule, svoje... Znači, činio bi izmet. I to mu nije umanjivalo od njegove časti, od njegovog ugleda, već bi ga uvećavalo. Jest da je bio ponizan i skroman i milosti prema svojoj porodici, međutim, zasigurno da je bio najpočašćeniji, njegova čast je bila najveća kod Allaha te baraka ve taala na ovom dunjaluku. Međutim, šta je sa nama? Da li smo mi u izmetu našoj porodici? Ili nam je bilo teško da učinimo uslugu za našu suprugu, za naše dijete koje nešto treba? Dođe ti pa babo, evo pokvarila mi se ova igračka, moraš mi napraviti. I šta ti kažeš? Ma bježi tamo, ja sam zauzet, nema me a kad vremena za to. Pa čim si zauzet, prati babo serije, prati europsko ili svjetsko prvenstvo, prati događaje u svijetu. Analitičar. Mora znati sve što se dešava u svijetu, a ne mora znati što se dešava u kući. Ne priliči njemu da uzme šrav ciger i da zabine jedan šaraf ili udar jedan ekser. On je uzvišeniji od toga. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, Habib Mustafa sallallahu alejhi ve sellem je bio na usluzi u izmetu svojoj porodici. Međutim, to ga nije sprečavalo od najveće obaveze na ovom svijetu, a to je namaz. I kada bi došlo namasko vrijeme, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi izašao, napustio bi kuću, ostavio bi izmet porodice i ostalo da obavlja namaz. Jer kako Resul sallallahu alejhi ve sellem se prenosi da nije poznavao ljude kada bi čuo Allahu Ekber, kada bi čuo Allahov poziv. Poziv muezina, zaputio bi se u mešćid. A mi danas nismo u izmetu porodici, nismo se odazivao namazu, već dajemo prednost namazu na drugim stvarima koje smo evo spomenuli i koje uopšte ne zaslužuju da se spomenu. Isto tako, draga moja braćo i sestre, bilježi ima muslim, Allah se smilo, hadis od plemenitog sahabije radijallahu anhu, a to je Ebu Rifahe Temim ibn Usaid, da je došao Resulu sallallahu alaihi veselem koji je držao hudbu. Pa mu rekao, o Boži poslaniće, došao je do tebe čovjek garib, nepozna, došao u Medinu i nije u stanovnika Medine. Želi da te pita o svojoj vjeri, jer on ne zna šta je njegova vjera, nije u potpunosti upoznao svoju vjeru. Vidite na koji način, vrlo lijepe riječi, poslaniku sallallahu alejhi ve sellem upućuje kao jedan uvod za dijalog i podučavanje između njega i poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Resul sallallahu alejhi ve sellem je hatib, međutim, fa akbala alej Resul sallallahu alejhi ve sellem, kako kaže Temim, okrenuo se prema meni Resul sallallahu alejhi ve sellem, pristupio mi, uputio se prema meni i ostavio je hutbu sve dok nije došao do mene. Nakon toga su mu donijeli stolicu, pa Resul sallallahu alejhi ve sellem sjeo na nju i sve me je i nije me prestao podučavati od onoga što ga podučio Allah te bareke ve taala, a nakon toga kada je završio, upotpunio je svoju hudbu. Vidimo, draga moja braćo, koliko je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio ponizan, skroman, milosti prema svojim sledbenicima. Završao bi sa hudbe, islamski učenjaci kažu, zaključuje se u hadisa da je dozvoljeno da čovjek prekine hudbu koliko ima druga stvar koja je važnija. Kao što u ovom slučaju čovjek je došao i pita za vjeru. Dozvoljeno je da se prekine hudba, da se učini to što treba učiniti, da se ponove vrate na hudbu.
Resul sallallahu alejhi ve sellem mi se okrenuo, usmjerio se prema njemu. Jer je čovjek garib, nepoznati, pitao o vjeri. Allaha tebareke ve taala podučio ga Resul sallallahu alejhi ve sellem i vidimo njegovu skromnost, njegovu poniznost prema Allahu i tebareke ve taala robom. Nakon toga je završio svoju hudbu. Isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem u Enesu, Enesa radijallahu anhu, koji bilježi ima Muslim, podučava nas sunnetu prilikom hrane, prilikom jedenja, koji ukazuju na poniznost Resula sallallahu alejhi ve sellem, odnosno što bi se trebalo naći pri svakim mu'minom, a to je da Resul sallallahu alejhi ve sellem bi jeo svoju hranu sa tri prsta, a to je srednji prst do njega i kaži prst. I rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, znači kad bi završio sa svojom hranom, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi olizao te prste i one, znači, ostatke hrane na tim prstima. I isto tako rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, kada vam pane zalogaj od hrane, vi ga uzmite, očistite, uklonite ono što se nalazi na njemu, a nakon toga ga jedite. I nemojte ostavljati to šetanu. I isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem naredio da se posuda iz koje se jede, da se zajedno sa prstima očisti i da se pojede ta hrana. I rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, pojašnjavajući mudrost toga, zaista vi ne znate u kojoj se vašoj hrani nalazi beričet. Možda osoba koja je nako malako kibuli, ili koja smata ove sunete Resula sallallahu alejhi ve sellem bezvrijednim, neće moći ovo učiniti. Kako da uzme jede sa tri prsta, kod njega se nalaze toliko lijepe kašike, viljuške i slično tome? Kako da obliže ili da oliže tri prsta sa kojim je jeo, ili stvar ako bude već i jeo? Kako da uzme hranu koja je pala nakon što je očisti? Kako da svojim prstima očisti posude da pojede hranu? Neće moći to uraditi ako ne bude ponizan Allahovom te baraka ve ta'ala šarijatu i bude sjedio Resula sallallahu alaihi ve sellem. Iako su naučnici po pitanju ovih prst spomenuli čak da se u prstima nalazi određeni znači materija koja pomaže pri varenju. Kada čovjek jede na vrhu prstu, je to se nalazi. Međutim, kako islamski učenjaci kažu, obaveza da se čovjek pokori Resulu sallallahu alejhi ve sellem, a koliko nešto dođe sa tim, elhamdulillah. I Resul sallallahu alejhi ve sellem pojasnjuje mudrost, ako ne učiniš tako, zajedno šetan će s tobom jesti tu hranu koja je pala i koju ne želiš ti uzeti, jesi ohol. Isto Resul sallallahu alejhi ve sellem je rekao, jer ne znaš u kojem od vašoj hrani je beričet, možda baš u toj hrani koja je pala, koju nisi uzdigao je beričet, ili ona hrana koja se nalazi na tvojim prstima koju nisi htio da oližeš prste, ili isto tako ona koja ostane u posudi. Kako je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, zato trebamo življavati ove sunnete i slijediti. Isto tako, u hadisu koji bilježi imam Buhari, Allahum za sve plemenu sahabe Buhari radi Allahom, rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, nije Allah tebareke ve ta'ala izaslao niti jednog vjerovjesnika da nije čuvao ovce. Pa su rekli drugo Resul sam, zar i ti Resulullah, pa rekao i ja, čuvao sam ovce na obroncima Mekke za stanovnike Mekke. Ko bi od nas sada htio da čuva ovce? Ne priliči. Dok Resul sallallahu alaihi ve sellem, koje je najbolje stvorenje, i isto tako Allahu i tebareke ve taala poslanici i vjerovjesnici, čuvali su ovce. I to nije umanjivalo od njihove vrijednosti. Međutim, draga moja braćo, zaista, oni koji se bave s tim poslom kažu, isto tako komentatori na ove hadise, da zaista čuvanje ovaca odgaja čovjeka. Isto tako podučava ga vrijednim osobinama, od koji je zasigurno strpljenje, sabor. I onaj koji uspije da čuva stado ovaca, on je spreman da čuva stado, odnosno stado koje će biti od ljudi, a svi smo mi pastiri, svi ćemo biti pitani za naše stado. Resul sallallahu alejhi ve sellem je bio pastir i svoje poniznosti, isto tako vjerovjesnici, međutim to im je umanjivalo od njihove vrijednosti. Isto tako Resul sallallahu alejhi ve sellem nas podučava osobini skromnosti i poniznosti, pa kaže u hadisu koji se isto tako bilježi od Ebu Hurere, radi onom koji bilježi ima Buse, kaže, kada bi bio pozvan
mesu, odnosno cjevanici, a to je znači podkoljenica, ili podlaktici, ja bi se odazvao. I kada bi bio poklonjen cjevanica ili podlaktica, ja bi je prihvatio. Toliko je Resul sallallahu alejhi ve sellem bio skroman, bio je ponizan, da mu nije smetalo kada bio pozvan na tako da kažemo malu hranu, koja isto tako da kažemo nije popularna među ljudima, Resul sallallahu alejhi ve sellem odazvao čak da bude i cjevanica ili podlaktica. I čak više kada mu bilo to poklonjeno, Resul sallallahu alejhi ve sellem bi prihvatio. Jer on Resul sallallahu alejhi ve sellem uzor u ovoj osobini sallallahu alejhi ve sellem. I na kraju da spomenemo hadis koji bilježi imam Buhari, Allah mu se prijemo prenuto sahabi Enesa radijallahu anhu, da je rekao, Resul sallallahu alejhi ve sellem je imao devu koja se zvala Adba i koja nije mogla da se pretekne, ili koja maltene nije se mogla nikada da je nešto drugo pretekne. Pa je došao jedan pustinjak sa svojom devom koja je bila mlađa, pa je pretekla devu Resula sallallahu alejhi ve sellem, što je teško palo muslimanima. I Resul sallallahu alejhi ve sellem je to znao po njovim licima. Pa mi rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, zaista Allah tebareke ve taala je sebi uzeo u obavezu da se neće ništa uzdigniti od dunjaluka, a da ga Allah tebareke ve taala neće spustiti. Ovaj hadis ukazuje da braćo koliko vredi dunjaluk od Allaha tebareke ve taala. I da ništa se od dunjaluka neće uzvisiti, a da ga Allah tebareke ve taala neće, da kažemo tako, spustiti, dok stvari ahireta uvijek ostaju uzvišene. I šta god se od dunjaluka uzvisilo, mora jednog dana da padne. Pa čak da kažemo, kako se u ovom slučaju želi, da se poduči umet Resula s.a.v. kada se to radi o devi Resula s.a.v. miljenika Allaha tebareke ve ta'ala. Na kraju ja molim uzvišenog Allaha, što smo čuli, i da to bude dokaz za nas, a ne protiv nas, kada sretnemo uzvišenog Allaha tebareke ve ta'ala. Akulu kavli hada, wa astagfirullahi wa lakum fastagfir, innahu wa gafurur rahim.